Dobra odbrana Veselina Petrovića i pogledajte kako se bori. Presekao napad, a onda na kraju uhvatio loptu. Veselin Petrović u svom stilu. 2:18 do kraja. Jedino pitanje kojim će se rezultatom završiti ova prva utakmica četvrtfinala play-offa. Nije prošla asistencija Krstića, ipak lopta za Ostojića. Avdalović uporan i još uvek nema poena iz igre, a Veselin Petrović još jednom. Pa da li je moguće? Pa jest. Kada je Veselin Petrović u pitanju? Neverovatno. Šta je sada uradio Veselin Petrović? Kao da je ova lopta bila presudna. Osvaja loptu sada Dozet i lepo završava sve sam do kraja. 21 poen Milana Dozeta. Vidimo ovo još jednom. Veselin Petrović. Kao najbolji svetski golman. Čudno, neviđeno. Evo Petrovića, sada sa 8 za 3, pa... Zaslužio je ovu, zaslužio je ovu trojku. Zaslužio je ovu trojku. Veselin Petrović.